Centra za demokratiju i pomirenje jugoistočne Evrope. Istorijske čitanke predstavljaju nastavu moderne istorije jugoistočne Evrope. Taj dopunski nastavni materijal radio je tim stručnjaka, profesora i akademika iz regiona. Projekat je zamišljen kako bi đaci, učeći o prošlosti, gradili bolju zajedničku budućnost. No, iako postoje određene tenzije među državama u regionu, Crna Gora je dobar primjer, tvrdi Erhard Busek. Očigledno je i to je argument koji je preovladavao u okviru Evropske unije, da u Crnoj Gori ne postoji problem sa manjinama i sa susjedima. Crna Gora predstavlja izuzetno dobar primjer. Projekat zajedničke istorije zemalja jugoistočne Evrope nužan je zato što predstavlja preduslov njihovoj zajedničkoj europskoj budućnosti, ocjenjuje premijer Igor Lukšić. Naša djeca su svjedoci velikog istorijskog pregnuća Crne Gore, ali ona također moraju znati i zašto i kako se Crna Gora dogodila. Svjedoci su viševjekovne borbe za očuvanje i ostvarenje državnosti. Isto tako moraju znati zašto je Crna Gora vrijedna borbe. Sposobnost Crne Gore da kroz vjekove harmonizuje razlike, odoli iskušenjima i istovremeno promoviše multietničnost, multikulturalnost, multikonfesionalnost, najveći je kapital i doprinos koji kao država pružamo ovom projektu, zaključuje Lukšić. Za šefa delegacije Evropske unije u Podgorici, Leopolda Maurera, veoma je važno istoriju predstaviti kako treba. Crnoj Gori je pozitivno što nema problem sa manjinama i što unutar nje postoji konsenzus, kaže Maurer. Ako pogledate šta je sve Crna Gora uradila od sticanja nezavisnosti, to je uspješna priča. Mi smo uvjereni da Crna Gora može da počne pregovore u junu. Čitanke su rezultat rada preko 50 naučnika i profesora istorije iz 12 država jugoistočne Evrope. Ključna namjera ovog metoda jeste da učenicima prezentira izvore o tome kako su različitiji predstavnici njegovog i susjednog naroda vidjeli zajedničku prošlost. Nije smo gajili iluziju da je moguće ponuditi jednu i za sve prihvatljivu istinu o tome šta se u prošlosti dogodilo. Evropska unija finansirala je projekat sa 950.000 eura, a čitanka je napisana na engleskom, albanskom, bosanskom, hrvatskom, grčkom, makedonskom, srpskom, turskom i crnogorskom jeziku.